لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i donosim salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashaba i sve njegove iskrene sedbenike do sudnjega dana. عن عبد الله ابن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل حديث متفق عليه. ود عبد الله ابن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما سفرنا سيدا ركاو الله وصني صلى الله عليه وسلم يا ركاو او عبد الله nemoj biti poput tog i tog čovjeka. Klanjao je noćni namaz, a zatim je ostavio klanjanje noćnog namaza. Hadith bilježi Buharija i Muslim. An Aisha radijallahu ta'ala anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha fatathu as-salatu min al-layli min waj'in aw ghayrihi salla min an-nahari 12 rak'atan. Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi ga prošlo, odnosno kada bi izostavio nešto od namaza u toku noći zbog bolesti, odnosno zbog bola koji bi osjećao ili nečega sličnog tome, klanjao bi u toku dana 12 rekata. Ovaj hadis bilježi Muslim u svome sahihu. Vezano za klanjanje namaza u toku dana, govorili smo i na našem prethodnom druženju, iako je Nevevi rahimehullahu ta'ala spomenuo dakle i ovaj hadith. Međutim, Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu ta'ala anhuma kaže da mu je Allahu poslanik alejhi salatu ve selam rekao: o Abdullah, dozvao ga je njegovim imenom, Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu ta'ala anhuma. Iz ovog dijela haditha učimo da je oslovljavanje ljudi njihovim imenom posebno važno i značajno kod naglašavanja određenih stvari. Druga stvar, oslovljavanjem ljudi imenom je znak poštivanja tih ljudi, znak ukazivanja pažnje prema tim ljudima, znak da su ti ljudi kod nas vrijedni, posebno da čovjek zna da smo mu zapamtili ime, posebno da spominjući njegovo ime u razgovoru, osjeća se ta prisnost i ta bliskost koja je neophodna u međusobnim razgovorima. I vidimo da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem u svojim obraćanjima ashabima radijallahu ta'ala često upotrebljavao ovaj način razgovora sa ashabima. Ili bi dozvao nekog od svojih ashaba i rekao, na primjer, Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu: ja gulam, o dječače, ja ću te podučiti nekim stvarima. Dozivao bi ih i time skretao pažnju na ono što slijedi, a kroz to bi ukazivao poštovanje prema onima kojima bi se obraćao. I zato u našem razgovoru s ljudima da oslovljavamo ljude imenima, dakle njihovim vlastitim imenima, ili da ih oslovljavamo imenima koja sadrže poštivanje takvih ljudi, poput recimo oslovljavanja u našim uslovima, recimo ovdje oslovljavanja starijih ljudi sa recimo hadžija, kako si, jesi dobro i tako dalje, bez obzira što možda čovjek nije bio na hadžu, ali je dobar musliman, kroz taj način govora tim ljudima ukazujemo poštovanje. Kod Arapa se upotrebljava i drugi termin, a to je amidža. Za starije osobe u način iskazivanja poštovanja prema tim ljudima upotrebljava se termin amidža. Ja am, o amidža. Znamo da su ona dvojica dječaka, Abdurrahman ibn Auf radijallahu ta'ala anhuma, Mu'ad ibn Mu'awad, prilikom bitke na Bedru, da su jedan i drugi ga dozvali o amidža. Pokaži nam Ebu Džehel. To je vid lijepog ponašanja prema starim osobama. Dakle, da im se obraćamo riječima kroz koje
iskazujemo svoje poštovanje prema njima. Ili kod nas, recimo ovdje, da starijim osoba, recimo posebno osoba koji su već u poznim godinama života, da im kažemo, recimo, djede, kako si, jesi dobro. Zatim, recimo, nena, da upotrebljamo takve termine, ili majka, kako si, jesi dobro. Takav način ophođenja je, dakle, vid iskazivanja poštovanja prema tim osobama i to je lijep ahlak i lijep moral, dakle, koji je bio zastupljen u priješnjim generacijama. Znali su, recimo, za šeha bin Baza, rahmetullahi ta'ala, alejhi, učenici govoriti, upotrebljavati čak termin valid, kao roditelj, otac, valid, valid ili aziz. Ne otac u smislu babo, otac po krvi, dakle, nego to je način izražavanja poštivanja prema njemu. Dakle, ovakav način terminologije, odnosno upotreba ovakvih termina je poznata, dakle, u islamskoj terminologiji i trebamo, dakle, shodno običajima da koristimo tu terminologiju posebno zbog te komunikacije među ljudima, jer na takav način uspostavljamo bolju komunikaciju s ljudima. Kod nekih ljudi je važno da spomenemo njihovo ime, da im zapamtimo njihovo ime i da ih oslovljavamo imenom ili eventualno pod navodnim znacima nadimkom kojim vole da budu oslovljeni. Ili recimo kunijom, da ih oslovljavamo onim što oni voli, a ne da ih nazivamo nadimcima koje oni ne voli. Jer imate ljude, imaju recimo ljudi određene nadimke koji su došli kao rezultat govora od milja. Recimo, čovjeka zovemo tako odmilja. Na primjer, Ahmed, lijepo ime. Međutim, odmilja kod nas zovu ga Ahmo, kako si Ahmo? I on se navikao na to da mu tepamo, da ga volimo, da mu iskazujemo poštovanje na takav način. I on se navikne na to. I on osjeća da ga volimo, jer svi ljudi koji ga vole i koji ga paze obraćaju mu se na takav način. I slično. Dakle, kod nas je mnogo zastupljena upotreba tih, dakle, onaj, nadimaka od milja i na takav način da se ljudima obraćamo i u tome apsolutno nema inšallah ta'ala nikakve zapreke. Ali da nekog nazivamo pogrdnim nadimcima, to je ono što je zabranjeno. Pa kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu ta'ala anhuma: "O Abdullahu, nemoj biti poput tog i tog čovjeka." Nemoj biti poput tog i tog čovjeka. Nije spomenuo ime čovjeka na koga mu je skrenuo pažnju. Dakle, nije rekao čuvaj se tog i tog čovjeka. Ovdje postoje dvije mogućnosti. Jedna od njih je da Allahov poslanik alejhiselatu vesselam uistinu nije spomenuo ime čovjeka na kojeg mu je skrenuo pažnju. I drugo je da Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu ta'ala anhu kada je pričao ovaj hadis nije htio spomenuti ime tog čovjeka zbog toga što bi ravi, odnosno prenosioci haditha, to prenijeli drugim generacijama i jednostavno otkrili bi njegovo stvarno stanje. A to nije bio cilj ni Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u ovom hadithu. Nego je cilj da se ukaže na postupak kojeg se treba sačuvati Abdullah ibn Amr ibn al-As. Cilj je dakle da se postigne ono što se želi, a da se ne povrijedi niko i da se niko ne osramoti i da ne ide na račun bilo koga. Pogledajte, rekao mi Rasul sallallahu alejhi ve sellem, nemoj biti poput tog i tog čovjeka. Kana yaqumu al-layl fa taraka qiyam al-layl. Kaže, klanjao je noćni namaz, pa je prestao da klanja noćni namaz. Prestao je sa klanjanjem noćnog namaza. Nemoj biti poput njega. Nije cilj da se spomene ime čovjeka. Cilj je da se ne čini ovakav postupak. Pa je zbog toga izostavljeno ime čovjeka. I ovdje je posebno važno da naglasimo da postoji mogućnost da se taj čovjek promijeni. A ako smo ga mi imenovali, postao je poznat među ljudima po tom prijestupu i svi ga znaju po tome. A on se možda Allahu dželešanu upokajao i promijenio svoje ponašanje. I posebno hadith je recimo zabilježen
postao bi poznat generacijama i generacijama, a on se možda Allahu uzvišenom pokajao za svoj prijestup i vratio se klanjanjem noćnog namaza. U ovom hadithu, naravno, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam podstiče Abdullah ibn Abra ibn al-As radijallahu ta'ala anhuma na obavljanje noćnog namaza i na istrajnost u činjenju dobrih djela. Nemoj biti poput njega. Klanjao je noćni namaz, zatim je ostavio klanjanje noćnog namaza. I naravno, ovo nije oporuka samo Abdullahu ibn Amru ibn al-As radijallahu ta'ala anhuma, nego oporuka svima nama da ne budemo poput onih koji su jednog dana obavljali noćni namaz, a zatim ga prestali obavljati. Teras Allah subhanahu wa ta'ala sačuva ovakvih postupaka i da nas pomogne da budemo istrajni u činjenju dobrih djela. U istinu, kako kaže jedan brat, daj meni da ja klanjam jednu noć kad ustanem, kad sam poran, pa da ja klanjam ako treba 30 rekata. Ali kaže, meni je teško da ja ustajem svaku noć i da klanjam. Allah subhanahu wa ta'ala voli od nas istrajnost u djelima. Da čovjek ustane da klanja samo dva rekata noćnog namaza i da zaspi. Da klanja dva rekata noćnog namaza, da završi s vitrom i on je ispunio svoju obavezu. Da čovjek bude istrajan u činjenju dobrih djela. Da ne posustaje, da ne prestaje sa činjenjem dobrih djela. Da ga ne uzme zanos u činjenju dobrih djela, zatim se umori i vjera mu postane teška, zatim počne da ostavlja propise. Dakle, Rasul sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadithu skreće pažnju Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu ta'ala anhuma da ne bude poput tog čovjeka, nije dakle imenovan, i rekli smo zbog čega nije imenovan, i mi u našim oporukama također ne trebamo imenovati ljude koji naprave određene prijestupe, osim ukoliko bi se ukazala posebna potreba da se neko spomeni, jer imamo mi primjera iz života Allahova poslanika alejhiselam, gdje je spomenuta dotična osoba na koju je potrebno skrenuti pažnju nakon što je posavjetovana, nakon što su svi uzroci uzeti da ga posavjetujemo, da prekine sa činjenjem određenih djela, međutim, nije prihvatio ništa od toga, pa se ukaže potreba da se javno obznani, da se ukaže na njegove prijestupe, dakle, to su posebni uslovi. Međutim, mi znamo da Rasul sallallahu alejhi ve sellem je posebno vodio računa o tome da ljude ne imenuje, nego da spomene neka djela koja oni radi. Pa je znao reći, ma balu aqawamin yef'aluna keda wa keda, ma balu aqawamin yaquluna keda wa keda, šta je nekim ljudima rade to i to, ili šta je nekim ljudima govori tako i tako. Da ih ne imenuje, nije imenovao, nije govorio šta je tom i tom čovjeku rekao je tako i tako. Nego bi znao reći šta je nekim ljudima rade tako i tako, ili govore tako i tako, kako bi jednostavno ukazao na njihove postupke ili pogrešku u njihovim postupcima, kako bi se ostali ljudi, odnosno ostali ashabi radijallahu ta'ala anhum, sačuvali toga, a naravno i generacije koje dolaze poslije njih. Rasul sallallahu alejhi ve sellem, dakle, ovim hadithom, kao i hadithom Aisha radijallahu ta'ala anha, da je klanjao, ako bi ga nešto ne prošlo od noćnog namaza, da bi klanjao 12 rekata u toku dana, ovim hadithima se dakle ukazuje na istrajnost prilikom činjenja dobrih djela. An-Nawawi rahimehullahu ta'ala u ovom pogledu nije spomenuo puno haditha, svega 3 haditha je spomenuo. Ali za razumnog čovjeka je dovoljno je i jedan hadith, nije mu potrebno čak i 3 haditha, ali spomen 3 haditha pa i više u određenom pogledu je znak važnosti određene tematike, to je znak dakle koliko je važna određena tematika, i druga stvar da se ukaže ponekad i na raznovrsnost dobrih djela. Da naučimo da u djelima trebamo biti umjereni, to smo poglavlje dakle završili, da naučimo da djela koja činimo u njima trebamo dakle istrajati. I sljedeće poglavlje koje je Nevoj Rahimahullahu ta'ala spomenuo jeste obaveza, odnosno istrajnost u slijeđenju sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Subhanallah, učenjaci su tako promišljeno slagali poglavlja u svojim djelima, da su ona međusobno nadopunjavala jedna druga. Tako su ta poglavlja slagana da jednostavno izgledaju kao sklapanje jednog mozaika.
pogledaj tu umjerenost u ibadeti. Zatim istrajnost u dijelu. I zatim spominje obaveza slijeđenja sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Odnosno istrajnost u slijeđenju sunneta Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Što je neophodno da bi čovjek istrajao prije svega u činjenju dobrih djela i da bi bio umjeren u ibadetu, neophodno je da se čovjek drži isključivo onoga što je došlo u sunnetu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. U tom kontekstu Nevevi rahimehullahu ta'ala je spomenuo 16. poglavlje pod nazivom Babul Amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha. Poglavlje o naredbi čuvanja sunneta i njegovih adaba. Pa je spomenuo ajete koji govori o obavezi, dakle, slijeđenja Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, i spomenuo je riječ uzvišenog Allaha dželle šanuhu: وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ono što vam poslanik da, to uzmite, a ono što vam zabrani, to ostavite. Pa je spomenuo riječ uzvišenog Allaha dželle šanuhu: وَمَا يَنْتَكُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. On ne govori po hiru svome, nego je to objava koja mu se obznanjuje. Pa kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu: قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Reci: ako Allaha volite, mene slijedite, pa će i vas Allah voljeti i grijehe vam oprostiti. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor za onoga ko teži ka Allahu, ko želi Allahovo zadovoljstvo, وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ, i ko želi ahiret, وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا, i ko Allaha uzvišenog, dakle, mnogo spominje. Spomenuo je ove ajete i zaista je dovoljno, iako o ovoj tematici ima i više ajeta. Ono što vam poslanik da, to uzmite, ono što vam zabrani, to ostavite. Ajet koji smo toliko puta čuli, ajet čiji smo komentar toliko puta poslušali, tefsir ovog ajeta smo toliko puta preslušali, o tome smo toliko puta govorili, ali uvijek iznova kada se vratimo na ovaj kuranski ajet, uvijek iznova nas potjera na to da, uvijek nas taj ajet tjera da razmišljamo o dosljednosti u slijeđenju sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Ponekad čovjek možda i ne obraća toliko pažnju na sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Najveći primjer, Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu, kada je za vrijeme svoga hilafeta bio u području današnje Palestine, pa je bio priređen neki doček, bili su to neki uglednici iz drugih naroda i velikodostojnici. Pa je između ostalog spalo nešto od hrane na pod, a Omer radijallahu ta'ala anhu, postupajući po hadithu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, ako ispadne neki zalogaj pa vidite da ima na njemu nešto, opušite to, uklonite ono što ima na njemu, a zatim to pojedite. Pa je Omer radijallahu ta'ala anhu uzeo taj zalogaj pa mu ovi govori: ja emirul mu'minin, ovdje pravovjernih, ima mnogo hrane, pa, a ima tu i ljudi koji su prvaci u svojim narodima, pa da to hrane što je ispalo da to ne uzima tako. A on onako začuđeno: a zar da zbog ovih ljudi ovdje ja ostavim sunnet Allahova poslanika alejhi salatu vesselam? A zar da zbog njih, da zbog nekoga ja ostavim sunnet Allahova poslanika alejhi salatu vesselam? Pa nema čovjeka koji uistinu zaslužuje da zbog njega mi ostavimo nešto od sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Jednostavno nije neko vrijedan da mi zbog njega zaobilazimo ili izbjegavamo učiniti nešto što je od sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, jer ćemo zbog tih stvari mi uistinu biti kod Allaha uzvišenom nagrađeni. Ponekad i neki sunneti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam možda u našim očima izgledaju mali. Izgledaju možda manje važni u odnosu na mnoge druge stvari. Ali zapamtite, sva mala djela su važna. I mali grijesi su toliko veliki, znaju biti toliko veliki. La tahqirunna saghirata fa innal jibala min al-hasa. Nemojte podcjenjivati mali grijeh, jer brda su formirana od kamenčića. Brda su formirana od kamenčića. Pa i dobro djelo
za koje ćemo biti deseterostruko nagrađeni. I ono također, makoliko ono izgledalo malo, kod Allaha uzvišenog je veliko. Zato kada su djela u pitanju, mi i za ona mala i velika dobra djela, mi se prema njima svima isto trebamo odnositi. I djela dakle koja su mala, kod Allaha uzvišenog mogu biti velika. Znate za ženu koja je napojila psa, koji skoro da je uginuo, zaradila kod Allaha dželešanu u džennetu. Pa čovjek za neka djela koja izgledaju izuzetno mala, zaradi možda džennet. I nemojmo dobra djela podcjenjivati i nemojmo sunnete Allahova poslanika alejhi salatu vesselam zapostavljati. Nego budimo brižni u čuvanju sunnete Allahova poslanika alejhi salatu vesselam i očuvanju njegove praksi. Ono što vam poslanik da, to uzmite. A ono što vam poslanik zabrani, to ostavite. Ono što nam naredi, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, to moramo prihvatiti. Ovdje moramo spomenuti i pitanje priznavanja sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam kao validnog i autentičnog. Možda nekima od vas i nije to toliko poznato da mi ovdje na ovim terenima imamo ljude koji poriču sunnet Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Koji su dakle zalutali do te mjere da kažu da je dovoljan Kur'an i da im ne treba sunnet. Dakle, ljudi zalutali u potpunosti s pravog puta. Otišli ljudi u stramputicu. Otišli ljudi u nevjerstvo. Jer to su dijela nevjerstva. Ko ne priznaje poslanstvo Muhammeda alejhi salatu vesselam, ništa mu drugo od koristi neće biti. Nema islama bez sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Čovjek, kako ćeš klanjati namaz? Kako ćeš stati klanjati namaz? Bez sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam nema sabaha i kindije, podne, akšama, jacije, nema ništa. Bez sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam ne znaš kako ćeš hadžovati. Nema ruku'a, nema seđde bez sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Dakle, nije to nikakva novina u historiji čovječanstva, nego je to možda novina za one koji nisu znali da i ovdje na ovim prostorima imate one koji, dakle, poriču sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Imate, nažalost, među muslimanskom populacijom i onih koji i klanjaju namaz, a kažu, kako ja znam da je hadith neki baš poslanik alejhi salatu vesselam rekao? E ti baš i ne znaš. I sa takvim ono se neće nikad ni znati. Jer da bi neko znao je li taj hadith ispravan ili nije, zaista mora htjeti da zna. I mora naučiti nešto o islamu. Jer se, nažalost, mnogi muslimani zapitko, kako mi znamo da je to baš poslanik, ali sad sam vam rekao, kako mi znamo da to neko nije nešto promijenio, da nije nešto dopisao, da nije nešto oduzeo, da nije nešto. Kako mi to znamo? Pa mi ne znamo je li neko šta promijenio u tome. Kako mi znamo sad da je oni hadis koji su zabilježeni kod Buharije, rahimahullahu ta'ala, da je to to? Da je to što je Buharija zabilježio, da su to sve vjerodostojni hadis, ili kod muslima? Čovjek se mora podučiti nekim pitanjima iz naše vjere, da zna da ništa nije moglo i ne može promakijeti u hadithskoj znanosti. U hadithu, zapamtite, zna se svaki prenosioc haditha. Slabosti u hadithu. Ono što ste vidjeli nekad, kažemo, prenosi se, ne znam sad imali ovdje, evo recimo ovako, an Aishata radijallahu ta'ala anha. An. Nema istu težinu ko kad se kaže ahbereni fulan ibn fulan. Qal ahbereni fulan ibn fulan. Ili haddefeni. Svaki od ovih termina ima svoju težinu u hadithskoj znanosti. Ahberani, haddefeni. Ovo an već ima određenu slabost u sebi. I kad se kaže ruvija an, to je slabost. I kad spomene kunju, a ne spomene njegovo ime, možda je mudelis, vrsta slabosti koja se zove tedlis i tako dalje. Sve te stvari su tako precizno istražene, tako precizno pojašnjene, da jednostavno ne može se ništa sakriti. Da se ništa nije moglo sakriti.
Pazite, svaki prenosioc haditha zna se o njemu sve. Pazite, zna se o njemu sve. Pa napisano su djela samo o prenosiocima haditha, samo o njihovim biografijama. Je li povjerljiv, pouzdan, je li pouzdan. Od koga je učio, ko su mu učitelji, ko su mu učenici. Gdje je slušao hadith, u kojim mjestima je slušao, i tako dalje, i tako dalje. Je li šta zabilježio, je li kad je ostario, osenilio, pa počeo miješati, pa počeo zaboravljati, je li tada od njega bilježeno, ili je od njega samo bilježeno dok nije počeo da miješa hadith, i tako dalje, i tako dalje. To je uistinu zadivljujuće. Ko uđe u more hadithke znanosti, jednostavno ne može se nadiviti Allahove dželešanu mudrosti što je ova djela ovako sačuvana. Ne može se nadiviti tome. Ima jedna disciplina u kojoj je samo 7 muhaddita govorilo. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala im je podario takav osjećaj za hadith kada nije bilo slabosti u lancu prenosilaca niti u metru. Nije bilo vidljive slabosti. Nije bila uočljiva onako. Nego, lanac prenosilaca, sve su radije pouzdane, sve je na svom mjestu. Međutim, osjećali su da je nešto podmetnuto, da nešto nije kako treba. Samo 7 učenjaka ima koji su o tome govorili. Allah subhanahu wa ta'ala ih je nadahnuo da su osjećali da je nešto, jer pazite, podmetanje u oblasti haditha je bilo veliko. Ljudi koji su recimo po 4000 haditha podmetnuli. Znači ogromne cifre haditha su pokušali podmetnuti. Lažni haditha, svi su otkriveni. Sve je to otkriveno i sve je to iščišćeno. To su veliki ataci bili na hadijsku znanost. Znate li da su orientalisti napisali najpoznatiji riječnik za snalaženje u hadijskim dijelima? Orientalisti, dakle neprijatelji islama. Ljudi koji su izučavali islam s ciljem da se bore protiv njega. I napravili su takav rječnik u kome dođete na riječ i odmah znate u kojim sa svim hadijskim zbirkama bilježi taj i taj hadij. Zašto? Da mogu lakše rovariti po islamu i tražiti prostor gdje bi mogli da udare na muslimani, gdje bi mogli da napadaju. Pa su muslimani, naravno, kad su oni to sve lijepo završili, samo to iskoristili i uzeli. Oni su se oko toga puno potrudili i opet, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, ništa nisu uspjeli podmetnuti. Ali su toliko napora ulagali da pokušaju da ospore ispravnost odmeta Allahova poslanika, ali samo nisu uspjeli. I naravno, veliki muhaddisi, veliki islamski učenjaci, o kojima, kažem, nažalost, muslimani malo znaju, nedovoljno znaju, jer kod nas, ako znaju osim Buharije i Muslima još nekog, eto i to Buharije i Muslim najčešće se spominje i to je to. Žalosno je, bio sam prisutan recimo na jednom sjelu gdje magistar islamskih znanosti govori tom, a što kaže kad kod Gazalije imamo hadith, ne možemo u knjigama zabilježiti, Gazalija bilježi hadith Ihya ulumuddin. Pa ne može. Kadaš bilježi Gazalija Ihya ulumuddin, to je. Ne možemo kazati hadith bilježi An-Nawawi rahimahullahu ta'ala u Rijadu Salihi. To nije validno, to nije. Jer An-Nawawi rahimahullahu ta'ala je uzeo hadite iz originalnih hadijskih dijela i samo ih ovdje klasificirao i rekao je da ga bilježi Buharija. Ti se moraš vratiti na Buhariju da provjeriš je li ispravno ili nije. Kaže Tirmidi, bilježi, vrati se na Tirmidinu zbirku i tamo provjeriti. Jer to je osnova. Ne znaju ni šta su osnovna djela u hadijsku. Pazite, to je nauka. I ne samo to. Hadith kao jedno, hadithka znanost je more za sebe. Znate da tu imate recimo posebna dijela, odnosno posebnu oblast koja se bavi samo učenjem recimo ocjene haditha, ocjene ravija, prenosioca. Kad počne pretresat prenosioca haditha, sve se o njemu zna, sve se o njemu kaže. Subhanallah, kad uđete u to, to je onda mustalahul hadith, kad se počne govoriti dakle o terminologiji u hadithu, i to se dakle također mora poznavati. Ovo sve govorim naravno s ciljem da shvatimo da je hadith tako precizno izučen da je to znanost za sebe,
i da nije ostalo tu ništa zamućeno, ništa nejasno. Knjige su također koje su zabilježene, klasificirane. Neko će se pitati, a kako sad recimo su zabilježene ove hadijske zbirke poput Buharine, Muslimove, Tirmidine, Nesaine i tako dalje, dakle ove hadijske zbirke koje su zabilježene. Do Buharije, prenosioci haditha, dakle lanac prenosilaca haditha je sad povezan do Muhammeda alejhi salatu vesselam. Dakle, do vremena Buharije. Buharija je zabilježio i od Buharije na ovamo nije bilo potrebe više da se prenosi s koljena na koljeno, jer Buharije na dijela je zabilježeno. Dakle, do tog vremena hadith je sve od prenosioca do prenosioca do prenosioca do Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Isto tako je učinio Muslim i postavio šartove i jedan i drugi kod pisanja svojih dijela. Tako je recimo učinio i Tirmidija, Nesaija, Ibn Mađe, Ebu Davud, tako Abdurrazak koji je napisao Musanne, tako recimo Ahmed ibn Hanbel koji je napisao Musnad i tako dalje i tako dalje. I tu postoje naravno razlike u hadijskim dijelima, neka dijela su dakle zabilježena po poglavljima, fikskim poglavljima, a neka dijela su zabilježena po autorima, odnosno musnedima. Pa tako se kaže, na primjer, musned od imama Ahmeda, rahmetullahi ta'ala alejhi, recimo, zašto se zove musned? Musned je dijelo u kome su dakle hadith klasificirani po prenosiocima. Na primjer, musned od Aisha, i spominju se svi hadith koje prenosi Aisha. Pa Musnad Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala, pa spomni svi hadis od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala. I tako dalje. Dok recimo kod Buhari, Muslima i ostalih dijela gdje su hadithi klasificirani, odnosno zabilježeni po fikskim poglavljima. Poglavlja u početku objave. Poglavlja u vrijednostima Kur'ana i hadith koji govori o tome. Nema veze koje je prenosioc. I zamislite, islamski učenjaci spomenuli i vjerodostojni jedni koji nisu vjerodostojni hadith. Pa će se neko pita, zašto su spomenuli jedni hadith koji nisu vjerodostojni? Zašto sve hadithke zbirke nisu vjerodostojne? Zašto imaju slabi hadith koji su spomenuti? Naravno, mi moramo znati da postoji recimo nekoliko vrsta slabih haditha. Ponekad je slabost toliko mala, a ta slabost se može nadopuniti drugom predajom, odnosno drugim lancem prenosilaca. Jer recimo, prenosi ravija, učitelj je ispričao petorici učenja. I taj isti hadith, svaki od ove petorice učenika je prenio drugim ljudima. Pa jedan, recimo Ahmed, je prenio do Muhammeda, on prenio do Abdullaha i dalje. Ovaj je prenio, drugi učenik se zvao, recimo Husein, prenio je on do Abdullaha, do Muhammeda i drugi lanac prenosilaca. I kad počnemo to, dakle, ovaj je prenio slabim lancem prenosilaca, jer onda se pojavio jedan prenosilac koji je slab. Ali ovaj drugi je prenio lance prenosilaca koji je pouzdan i dobar. Zato je ovdje važnost ovog slabog lanca prenosilaca također bitna. Jer metun u suštini se ništa nije promijenio, ali u lancu prenosilaca ima slabost. Pa se kaže, ovaj hadith je slab, ali se podiže na stepen vjerodostojnog haditha zbog drugih lanaca prenosilaca koji ga podupiraju. Ovo samo da znamo koliko je hadithka znanost, dakle, detaljna i precizna i da i slabi hadith koji su zabilježeni, zabilježeni su s razlogom. Jer možda imamo dva, tri slaba haditha koji kad se objedini, kad se ispitaju njihovi lanci prenosilaca, taj hadith dostiže stepen vjerodostojnog, odnosno dobrog haditha i on se može koristiti, dakle, u oblastima dokazivanja fikskih mesela i ostalih pitanja, dakle, u šerijatu. Zato svi oni koji sumnjaju u ispravnost, odnosno autentičnost sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, oni o islamu definitivno ništa ne znaju i oni lutaju stramputicom, jer mi znamo da poslanik alejhi salatu vesselam nije govorio po hiru svome, nego je to bila objava koja mu se obznanjuje. Vama jantiku anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, on ne govori po hiru svome, nego je to objava koja mu se obznanjuje. Zato sve što je došlo od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, vjerodostojnim lancem prenosilaca, dobrim lancima prenosilaca, mi to potvrđujemo. I mi prihvatamo sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ono što je zabranjeno Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam, to prihvatamo kao zabranjeno i molimo Allaha dželle šanu da nas pomogne u izvršavanju onoga što je naredio Allah i što je naredio njegov poslanik alejhi salatu vesselam, a da nas pomogne u ostavljanju onoga što su zabranili.
inshallah ta'ala nastavit ćemo govor o ovoj temi na našem narodnom druženju. Fa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu subhanahu wa ta'ala ala sayyidina Muhammad.